Milioni žena veruju Nivea Q10 liniji protiv bora, a sada je tu I prva Nivea Nega protiv bora za kombinovanu kožu. Njena lagana formulacija efikasno ublažava bore I čini pore manje vidljivim, za ujednačen ten I kožu koja izgleda mlađe. Nova Nivea Q10 Nega protiv bora za kombinovanu kožu. Nivea, 100 godina nega kože za ceo život.